se da smo dogovorili sa premijerom Grčke da građani Bosne i Hercegovine se interesuju tretman ulaska, kao što stoji da je građani Srbije, što govori o tome da će naši ljudi moći slobodno da koriste ta prava i da lakše uđu u Grčku u vrijeme godišnjih odmora i da ne koriste. Mislim da je to dobro vijedno sve na prvi.